Istraživanje poslovanja rudarskog basena Kolubara, koje je samo jedno od ukupno 11 privrednih društava EPS-a, pokazuje da je ceo sistem u državi postavljen tako da se pojedinci sa političkim vezama bogate na štetu svih građana, kao i da ne postoje jasna pravila koja uređuju poslovanje javnih preduzeća. Posle prve dve epizode serijala Prevara veka, redakciji Insajdera svakodnevno stižu informacije o brojnim zloupotrebama u Kolubari, ali i drugim javnim preduzećima, a sve informacije ukazuju na to da je zapravo tek otškrinuta Pandorina kutija. Zloupotrebe u javnim preduzećima traju više od 2 decenije. Nepisana pravila teško se menjaju, čak i kad se donesu pisana pravila. A razlog za to je što se ljudi koji su deo uigranog lanca samo smenjuju na pozicijama. Poslovanje Kolubare otkriva samo neke sistemske propuste, zbog kojih je cela država i danas u ekonomskom haosu. Uz kozmetičke promene, sistem ostaje isti sa svakom promenom vlasti. Državna imovina i dalje je izvor bogaćenja pojedinaca. Nema zdrave tržišne utakmice. Nema privatnog biznisa bez privatnih veza. Za 130 miliona evra, koliko je Kolubara prethodnih 8 godina potrošila na zakup pomoćne mehanizacije, moglo je da se kupi najmanje 260 teških građevinskih mašina. Umesto toga, Kolubara godinama ove mašine iznajmljuje od privatnika, pri čemu se ispostavilo da je to državno preduzeće plaćalo mnogo više nego što su bile realne potrebe, pa i da je plaćalo čak i kada mašine privatnih firmi stoje u mestu. Rudarski basen Kolubara je 2 decenije izvor bogaćenja pojedinaca zbog razlike u ceni uglja. Cena po kojoj Kolubara prodaje ugalj danas je znatno viša, ali i dalje daleko niža od tržišne. Objašnjenje zvaničnika je da će, ako Kolubara podigne cenu, još više plaćati krajnji korisnici, industrija i građani. Međutim, niko ozbiljno ne istražuje da li su prevelike trgovačke marže, odnosno profit koji uzimaju preprodavci uglja. To nisu jedine zloupotrebe u Kolubari. Kolubara je u poslednjih nekoliko godina angažovala mašine oko 200 privatnih preduzeća, pri čemu se neki ljudi pojavljuju u poslovima preko više firmi, pa čak i preko firmi koje zvanično nisu registrovane na njihovo ime. Upravo se te firme pojavljuju na 3 platna spiska u Kolubari, na spisku direktnih kupaca uglja, za angažovanje mašina na kopovima, ali i za angažovanje mašina na infrastrukturnim radovima u opštinama, koje je opet plaćalo državno preduzeće Kolubara. Prema istraživanju Insajdera, protokol koji su 2006. godine potpisali predsjednik opštine Lazarevac Branko Borić i tadašnji direktor Kolubare Dragan Tomić bio je zapravo osnov za drastično povećanje broja iznajmljenih mašina od privatnih firmi. U tom dokumentu stoji da će Kolubara platiti infrastrukturne radove u opštini Lazarevac, i to radi otklanjanja štete nastale zbog rudarskih radova. Protokol je proširen aneksima i na druge opštine, ali i na radove za potrebe Srpske pravoslavne crkve. Za te namene Kolubara se prvo obavezala da će angažovati 126 mašina, onda 172, da bi poslednjim aneksom taj broj bio povećan na čak 472 mašine. Tada je počeo pravi haos. Znači, 229 privatnika, znači pojedinaca i privatnih preduzeća je preko Kolubare građevina tada angažovalo svoje mašine da rade. Privatne mašine koje su radile na kolubarskim kopovima u opštinama i za Srpsku pravoslavnu crkvu angažovane su bez tendera, iako je sve plaćalo državno preduzeće Kolubara. Zbog očigledne sistemske greške, to je praktično legalan potez. Restrukturiranjem su iz Kolubare izdvojene sporedne delatnosti, preduzeća koja se ne bave poslovima vezanim za proizvodnju struje. Tako se formira nekoliko novih preduzeća u vlasništvu države. To su Kolubara građevinar, Kolubara univerzal, Kolubara usluge i Kolubara metal. Izdvojene kompanije su imale pravo prve 4 godine da rade za Kolubaru bez tendera,
kako bi im se pomoglo da se snađu na tržištu. Takvom odlukom nadležnih institucija postignuto je zapravo to da se izdvojena preduzeća koja su imala pravo da rade bez tendera za rudarski basen Kolubara koriste kako bi se preko njih angažovala mehanizacija privatnih firmi. Tako je praktično omogućen ulaz privatnika u Kolubaru bez raspisivanja tendera. Na osnovu protokola koji su potpisali predsjednik opštine Lazarevac i direktor Kolubare, Kolubara potpisuje ugovore sa ćerkama firmama, uslugama i građevinarom. Direktor građevinara tada je bio Marinko Marić, inače odbornik G17+ u Skupštini opštine Lazarevac. Napravljen je ovaj ugovor sa Kolubarom gdje se angažovala ta mehanizacija, da je Kolubara bila investitor. Na osnovu toga protokola, na osnovu odluke Elektroprivrede Srbije da se angažuju ta sredstva, da se sredi infrastruktura u ove 3 opštine koje su obuhvaćeni rudarski radovi. Upravo u vreme kada je Marić smenjen sa mesta direktora građevinara, potpisan je još jedan, skoro identičan protokol između Kolubare i opštine Lazarevac, kojim se dodatno produžava vreme za radove u opštinama, ali se istovremeno povećava broj mašina koje Kolubara plaća za te namene. 2007. godine sindikatu Kolubare, građevinara, ja nisam više odgovarao taj program njima, moguće da to bi bilo i mnogim drugima nisam odgovarao. I u građevinaru, a i mimo građevinara, tako da jednostavno smo se mi lepo... A zbog čega im niste odgovarali? Pa bilo je oko, znači, jedna tema je bila potpisivanje ugovora, mislim da su to bile neke druge stvari. Ja jednostavno nisam odgovarao ni mnogim privatnicima u Lazarevcu. Marić nije hteo da precizira zbog čega nije odgovarao privatnicima u Lazarevcu, ali je zanimljivo da na njegovo mesto dolazi novi direktor Slavoljub Pavlović, zvani Kolubarac, funkcioner lokalnog SPS-a, kao i da se posle toga preko građevinara angažuje sve više privatnih firmi na poslovima u Kolubari. Direktor usluga Duško Obradović i građevinara Slobodan Pavlović odbili su razgovor za Insajder. Ostalo je nejasno koliki je tačno bio profit ovih državnih preduzeća proteklih godina i da li su privatnici angažovani tek pošto su u Kolubari uposlene sve mašine ovih državnih firmi. Iako nema pisanih dokaza o tome da je novac iz Kolubare odlazio zapravo i na finansiranje političkih stranaka, zanimljiv je podatak da su mašine angažovali stranački funkcioneri u Lazarevcu, ali i da je 2006. godina, kad je potpisan protokol Kolubare i opštine Lazarevac, bila predizborna godina. Također je zanimljivo to da Kolubara plaća redovnu godišnju rentu državi i opštini na ime eksploatacije uglja, upravo da bi taj novac opština koristila za infrastrukturu. Osim toga, Kolubara na sebe uvek preuzima obavezu da prilikom širenja kopova sanira sve posledice u naseljenim mestima, pa nije jasno kakva je onda uopšte svrha protokola koji je potpisan, osim ako jedina svrha nije angažovanje mehanizacije što većeg broja privatnih firmi. Savet za borbu protiv korupcije opštine Lazarevac upravo zbog ovakvih sumnji počinje provere da li je sve što je Kolubara platila zaista urađeno u mesnim zajednicama. Otprilike 1/3 predviđenih radova je rađeno, 2/3 je bilo fiktivno. Problem je, sve se to dešavalo pre neke 2-3 godine i u svakoj toj mesnoj zajednici kada uzmete u jednu ruku radni dnevnik i vizualno pogledate, snimite, ne znam nije kako, prošetate se i vidite, to što stoji u tim dnevnicima na terenu ga nema, ne postoji. Znači, to vam je dovoljan dokaz. Međutim, imate mesnu zajednicu Trbušnica, da je predsjednik saveta mesne zajednice ujedno i vlasnik privatnog preduzeća koja je u toj mesnoj zajednici radilo. Gde su iskopali ljudi sa neki 10 kilometara puta, 80.000 kubika zemlje. To je ono što se može, što je lako dokazljivo, jer vi i sada da odete tamo, te deponije nema, toga šuta nema, tih puteva koje su oni proknjižili nema, ima samo ogroman broj radnih sati. Prema podacima Saveta za borbu protiv korupcije Lazarevca, u Trbušnici su, primjera radi, od 2006. do 2008. mašine koje je plaćala Kolubara navodno angažovane 54.250 sati.
Iz tog mesta je izvučeno samo otpadnog materijala 61.300 kubnih metara. Za prevoz tolike zemlje potrebno je najmanje 6.000 kamiona. U tom mestu nema vidljive deponije zemlje, a kanal pored puta jedva da se primećuje. Mirosaljci, mala mesna zajednica. U ovom mestu navodno je iskopano 84.300 kubnih metara otpadnog materijala, uglavnom zemlje. Mašine u ovom mestu angažovane su 24.431 sat. Zemlja se takođe ne vidi, niti tragovi da je tolika količina zemlje ikada postojala na tom mestu. Primjera takvih ima svuda. Ako uzmete dnevnik i tamo pogledate da su radile neke mašine koje su predviđene za neke radove koji na tom terenu apsolutno nisu odrađeni. Pa to vam je dovoljno da je ta mašina fiktivno tu bila. Ako odete tamo pa vidite da u jednom selu ne postoji kanal od 25 km ili neki put od 25 km, a tamo je proknjižen da je rađen, a nije i nema ga, jasno vam je da je to fiktivno urađeno. Osnovni protokol obuhvatao je infrastrukturne radove u 42 mesne zajednice opštine Lazarevac. Samo 3 meseca posle potpisivanja tog dokumenta, Dragan Tomić i Branko Borić potpisuju aneks kojim se omogućava proširenje radova na sve opštine koje okružuju kopove Ljig, Lajkovac, Barajevo, Aranđelovac. Nije međutim jasno da li je Branko Borić kao predsjednik opštine Lazarevac imao bilo kakva ovlašćenja da potpisuje protokol i anekse koji se odnose na druge opštine, ali i na Srpsku pravoslavnu crkvu. Borić je odbio razgovor za Insajder. Kolubara je u tom periodu plaćala i radove u opštini Topola, koja nije ni blizu rudarskog basena Kolubara, što znači da kamioni i bageri Kolubare ne prolaze ulicama te opštine, pa ih nisu mogli ni uništiti. U to vreme, 2006. i 2007. godine, vlast u Republici, Lazarevcu i Topoli drži Narodnjačka koalicija, DSS i Nova Srbija. Predsjednik opštine Lazarevac Branko Borić, direktor Kolubare Dragan Tomić i Vladimir Đorđević, tadašnji direktor EPS-a, koji je morao da zna za ovakve troškove, kadrovi su DSS-a. Istovremeno, tada menadžer opštine Lazarevac, a danas član opštinskog veća Lazarevca je Vladimir Jeftić zvani Jefta i predsjednik opštine Topola Dragan Jovanović. Oni su iz Nove Srbije. Takođe, Jeftića i Jovanovića povezuje kumstvo. Sam Jovanović tvrdi da njegovo kumstvo sa tadašnjim menadžerom opštine Lazarevac nema nikakve veze sa tim što je Kolubara plaćala mašine koje su radile u Topoli. On je, kako kaže, samo formalno uputio zahtev Kolubari, ali je dogovor prvo postignut na drugom nivou. Nikakve veze to nema. To što vi sada govorite, jesmo mi kumovi, odnosno naše porodice su kumovi, znači 100 godina, ne vidim kakve to ima veze. Mi nikakve odnose sa opštinom nismo imali, već samo sa Kolubarom, ponavljam po 100 put, ako hoćete da razumete. Znači, mi smo se obratili u upravnom odboru Kolubare, on je odobrio, urađena su ta 2 km lokalnog puta ka manastiru Nikolje, mašine su bile, mi nikakve veze nismo imali sa tim ni koliko su radile radnih sati, jer su nam rekli kad urade, tad se vraća. A kako je došlo do toga da se vi uopšte obratite Kolubari? Upravo, kažem, na zahteve Evdokije, to je starešina manastira Nikolje i vladike Šumadijskog Jovana, koji su ranije obavili razgovore sa direktorom Kolubare, gospodinom Tomićem, i onda su mene obavestili o tome. To je bio razlog da se mi kao opština, jer je moralo da se obrati opština, formalno, pravno, da se obratimo upravnom odboru, kažem, Kolubare. To nije uopšte bilo stranačko pitanje, već je to bila jedna stvar urgentna, jer je dolazilo da se stvarno zidine manastira su došle u problem zbog velike bujice. To su bila velika bujica, tako da je samo to bio jedan hitan slučaj. Je definitivna činjenica da je izborna godina i da je izborna godina kada su svi odjednom navalili bogati da silno porade sve ono što nisu radili godinu ili dve unazad ili 3. I toga će biti, ja verujem, dokle god se ta svest ne promeni i dokle god jednostavno ne postavimo tržišne odnose za sve u ovoj državi, onda će tako biti. Da će jednostavno se presipati iz jednog u drugo. A to je
činjenica, nešto na čemu svi padamo i što svi ispaštamo. Zanimljiv je politički sastav te 2006. i u ostalim opštinama u kojima je Kolubara plaćala radove. Predsjednik opštine Ljig, tada je bio Miroslav Maksimović, koji je i danas na toj funkciji, izabran kao predstavnik grupe građana, ali 2008. reizabran kao član Nove Srbije. Predsjednik opštine Lajkovac te 2006. bio je Vladan Čolović, kadar Demokratske stranke. Inače, Čolović je pre toga radio u Rejk Kolubara u Lazarevcu. Na mestu predsjednika opštine nasledio ga je privatni preduzetnik Dušan Živanović, izabran kao nosilac liste DSS i Nove Srbije. I Živanović je radio u bazenu Kolubara. Predsjednik opštine Barajevo bio je Rade Stefanović iz DSS-a. Vlast u toj opštini 2006. godine delili su DS, DSS i Nova Srbija. Predsjednik opštine Aranđelovac od 2004. je Radosav Švabić iz Srpske radikalne stranke, a ponovo je izabran i 2008. godine. Vitomir Dimitrijević, privatnik koji je bio u vrhu po broju angažovanih mašina u Kolubari, kaže da su i njegove mašine bile angažovane u opštinama, ali da se u zvaničnoj dokumentaciji Kolubare često ne navode precizni podaci o tome gde je tačno mašina radila. Ali nikad nije to pisalo u nalogu radi ovde ili onde, ali je rađeno. A kako nije pisalo u nalogu? Pa nije pisalo recimo radni nalog mesna zajednica, ne znam šta. Dobro. Nego je pisalo u nalogu rad za potrebe kopa, relacija, ako govorimo o kamionima. Da. I to su se potpisivali, vodili ljudi iz Kolubare. Po meni, koliko ja znam, iz Kolubare. Sad, ali manje je moj, ja sam ipak učestvovao sa dosta teškom mehanizacijom i koja je potrebna kopu. Tamo vani su radili možda kamioni neki i manje mašine. Znate, po tim putevima prilazim, to su sve mesne zajednice koje su baš na obodu kopa. Gledajte, mislim, ako da me pitate da li je to opravdano ili neopravdano, ja gledajući sa stanovišta građana Lazarevca, ono šta je kop uzeo, nestala sela i tako, mislim da je opravdano. Sad, stvar politike preduzeća, da li je to zloupotrebljeno, nije zloupotrebljeno, to ja sad ne bi znao. Prema saznanjima predsjednika opštine Topola Dragana Jovanovića, Kolubara je plaćala angažovanje 2 mašine i 4 kamiona u toj opštini, najviše 8 dana. Također kaže da su te mašine radile maksimalno 10 sati dnevno, što bi značilo da su mašine u Topoli radile ukupno 480 sati. Međutim, prema podacima Saveta za borbu protiv korupcije Lazarevca, u dokumentaciji Kolubare se navodi da su mašine u Topoli radile 1274 sata, odnosno 794 sati više. Prema tvrdnjama ljudi iz mesne zajednice moje koji su bili sa tim ljudima iz Kolubare, bile su 2 mašine i 4 kamiona. Znači, prema tvrdnjama tog mora napraviti malu ogradu, znači ljudi iz mesne zajednice. Ono što, kažem, bili su 7 ili 8 dana i to je to. Što se tiče tih radnih sati, mi nikakve veze nismo imali sa tim ni koliko su radile radnih sati, jer su nam rekli kad urade, tad se vraćaju. Njihovi ljudi su to pisali, mi kažem sa tim nemamo nikakve veze. Ako je neko upisao više, prvi sam za to da odgovara, verujte mi. Ako su tačni ti sati koje vi imate, koje sam vidio pred ovu emisiju, to je nešto neverovatno. Zbog sumnje da nije urađeno sve što je Kolubara platila, Savet za borbu protiv korupcije Lazarevca podneo je krivičnu prijavu specijalnom tužilaštvu za organizovani kriminal. Osnov za sumnju bio je i to što nije vršen nadzor prilikom angažovanja mehanizacije. Nadzor prema protokolu trebalo je da vrše Direkcija za građevinsko zemljište i planiranje i izgradnju Lazarevca, lice koje ovlasti Kolubara i lice koje ovlasti Savet mesne zajednice u kojoj se radovi izvode. Ispostavilo se da nadzor nije sprovođen u skladu sa protokolom. Uputili smo jedan dopis direkciji koja je protokolom bila predviđena kao nosilac nadzornih organa. Oni su nam ljudi odgovorili da oni apsolutno nemaju nikakav dokument o tim radovima i da oni ne znaju o čemu se to tu radi, šta mi to od njih tražimo. Pa smo pozvali tog bivšeg direktora koji je u to vreme bio direktor kad je taj protokol napisan, kad su među vremenu promenuli. I čovjek je bio jako ljubazan,
došao je na sednicu saveta i pred cijelim savetom zamolio da mu damo taj protokol, da on pogledao ga je i rekao, ljudi, ja ovo prvi put vidim, ja o ovome nemam pojma, mene niko o ovome nije me nikad niko obavestio da mi treba da damo nadzorne organe i mi ih nismo ni dali. I čak je insistirao da to pismeno potpiše, znači to što je dao izjavu, on je to pismeno i potvrdio. Prema protokolu, opština Lazarevac je imenovala i koordinatore za radove u mesnim zajednicama, a koji su prema tom dokumentu bili zaduženi da utvrde koji su radovi potrebni, a samim tim i da Kolubari daju predlog koji je broj mašina potreban. U pitanju su članovi gradskog veća Vladimir Jeftić i Zoran Cvetanović. Obojica su odbili snimanje za Insajder. I mi smo zatražili u jednoj pisanoj formi da nam oni pomognu i da nam kažu kako je tekao taj proces, a njihovog angažovanja u celom tom poslu, i dobili smo pisanoj formi odgovor da oni apsolutno nisu bili koordinatori gradske opštine, ni jedan ni drugi potpuno identičan odgovor su dali. Pisani? Pisani, da. To sve u arhivi imamo. Savet za borbu protiv korupcije Lazarevca sumnja da su mašine imali i predsjednici mesnih zajednica, uprkos tome što su bili zaduženi da kontrolišu da li je urađeno sve što je Kolubara plaćala. Svako od predsjednika Saveta mesnih zajednica je bio prisutan na jednom sastanku kojeg smo mi organizovali u Savetu, gdje su oni bili pozvani da pred Savetom nama objasne šta je se to tu dešavalo. Međutim, na naše zaprepašćenje, 42 predsjednika Saveta je reklo da ne posjeduje nikakvu dokumentaciju iz tog vremena, ne samo o tim radovima, nego nikakvu dokumentaciju ne posjeduje, i tada je se nama i učinilo sumnjivo da oni ljudi imaju nekih razloga opravdani zašto to kažu i zbog čega to kriju. Sama činjenica da je jedan predsjednik mesne zajednice stavio svoju mašinu da radi u njegovoj mesnoj zajednici, a on je zadužen da na neki način se brine da se tamo odradi neki posao koji je zacrtan, je li tako, je dovođenje u situaciju da ste vi u sukobu interesa. Znači, mi imamo mesnu zajednicu Mirosaljci, gde je predsjednik, to je jedna, gde je predsjednik Saveta mesne zajednice imao svoji nekih 2-3 tamo kamiona koji su radili. Vi imate mesnu zajednicu Trbušnice, gde je predsjednik Saveta mesne zajednice ujedno i vlasnik privatnog preduzeća koja je u toj mesnoj zajednici radilo. Obrazloženje je da su troškovi za zakup mehanizacije drastično rasli zbog radova u opštinama, nemaju uporište u zvaničnim podacima do kojih je Insajder došao po zakonu o dostupnosti informacija. Ukupni troškovi za zakup mehanizacije rasli su i kada je opadao nivo angažovanja u opštinama. 2006. kada drastično rastu troškovi, Kolubara navodno izdvaja 7,3 miliona evra za radove u opštinama, od ukupno potrošenih 17,5 miliona za zakup mehanizacije. Ukupni troškovi za mehanizaciju nastavljaju da rastu u 2007. godini i dostižu 30,3 miliona evra. Te godine raste izdvajanje za opštine na 11,3 miliona evra. Međutim, 2008. kada su troškovi za zakup mehanizacije na vrhuncu, izdvajanja za opštine su najmanja i iznose oko 830.000, što je manje od milion evra, dok su ukupni troškovi za zakup mehanizacije 53 miliona evra. Osim za okolne opštine, jedan od aneksa koji su potpisali Dragan Tomić i Branko Borić odnosi se i na proširenje radova za potrebe Srpske pravoslavne crkve. Rezultat proširenja radova na više opština i Srpsku pravoslavnu crkvu je angažovanje sve većeg broja mašina, koji je tako sa 126 povećan na čak 472, i to samo za opštine. Sve je plaćala Kolubara, koja upravo tih godina probija planirane okvire namenjene za angažovanje mehanizacije i istovremeno u tim godinama beleži gubitke u poslovanju. Od 2004. do 2009. osim planiranih troškova za zakup mehanizacije,
Probijeni su i planirani okviri za sponzorstva i donacije. Naime, za svaku godinu se pravi plan poslovanja koji podrazumeva planiranje troškova za svaku stavku, pa i za sponzorstva i donacije. Ono što nije jasno je to od čega državna firma koja posluje u gubitku troši velika sredstva za te namene. Zanimljivo je da od ukupno 165 korisnika donacija u novcu i uglju, u 2004. godini crkve i manastiri zauzimaju 72 mesta. Svrhe novčanih donacija su različite. Najviše su to građevinski radovi ili se kao svrha jednostavno navodi za potrebe crkve, ali ima primjera da Kolubara izdvaja za ozvučenje velike Spasove crkve. Donacije su dobijala i verska udruženja poput Društva prijatelja Hilandara ili Društvo istraživača Biblije. Neke od donacija teško je razumeti, kao što je ona da Kolubara donira svom radniku za posetu Hristovom grobu u Vitlejemu ili donacija mesnoj zajednici Baroševac za nabavku automatske mašine za gađanje glinenih golubova. Također nije jasno zašto bi jedno državno preduzeće platilo manastiru Sopoćani više od 2,3 miliona dinara na ime izmirenja duga za struju. Milionske iznose dobija i izdavačko preduzeće Princip Bonard Press. Najveće gubitke u poslovanju Kolubara beleži 2008. godine. Upravo tada izdvaja za kupovinu karata za Melos estradu izvesna Marija Marjanović, za koju se u spisku donacija iz Kolubare ne navodi ko je i da li je eventualno zaposlena u Kolubari. Dobila je donaciju za film koji režira njena ćerka. Višemilijonsku donaciju dobija i Srpski sabor Dveri, a kako stoji na sajtu samih Dveri, novac je bio namenjen za projekat Eutanazija, Kosovo iznad Evropske unije. Od 2004. godine direktor Kolubare bio je Dragan Tomić. Krajem 2007. tu funkciju preuzima Vladan Jovičić, ali njegov prethodnik Dragan Tomić ostaje na visokoj poziciji u Kolubari. Tačnije, kao zamjenik direktora EPS-a obavlja i funkciju predsjednika Skupštine Kolubare, privrednog društva koje posluje unutar EPS-a. Upravo sa te funkcije ima pravo da odobrava veće iznose za donacije, dok manje iznose odobrava sam direktor Kolubare. Odgovor na pitanje po kojim kriterijumima je predsjednik Skupštine Kolubare odobravao donacije nismo dobili, pošto je Tomić odbio razgovor za Insajder. Tadašnji direktor Vladan Jovičić morao je da zna da su planirani okviri za donacije bili probijeni. Je li vama to normalno kada Kolubara posluje sa ogromnim gubicima i onda na to još se daju donacije? I na to se daju donacije onima kojima su one potrebne. Zašto su se davale donacije Srpskom saboru Dveri? Konkretno, za Srpski sabor Dveri ste izdvojili 4,2 miliona dinara. 2008. godine. Zbog čega? Zbog štampe. Prosto, znači sve što je iznosa preko 100.000 odlazi na Skupštinu. Znači, pa bilo je situacija kada su i iznosi i od 100.000 razmatrani na Skupštini privrednog društva i onda se odobravaju jednostavno kao takvi. Ne mali broj puta su zavođene odluke o donaciji, a kroz vid vanredne sednice Skupštine privrednog društva. Tako da moguće da su takve odluke donošene, da kažem, u vansedničnim zasedanjima. Znači da, šta, jedan čovek je doneo odluku? Pa u suštini tako ispada ako gledate tako plastično. Možete valjda da kažete, ovo je 100.000 dinara za, znači, to ste vi odobrili kao direktor Mariji Marjanović za film koji režira njena kćerka. Izvinite, ali meni to nije jasno. Pa nije ni meni jasno, ali ja bih morao da vidim čitavu molbu da bih mogao da kažem zašto i šta je mene rukovodilo u datom momentu za takvu odluku. U ovom momentu ja ne mogu da kažem zaista da li je to sad bilo u molbi navedeno jedno, a upotrebljeno za drugo. Dok je Jovičić bio direktor, najviše donacija Kolubara je izdvajala za sportsko društvo Kolubara, ali velike donacije koje odobrava Skupština Kolubare ponovo uglavnom koristi crkva.
Polovinom 2009. Demokratska stranka imenuje Nebojšu Ćerana na funkciju direktora rudarskog basena Kolubara. Spisak za donacije te godine je kraći, ali izdvajanja nisu mnogo manja, pa i te godine probijaju planirani okvir. Može se i tim sredstvima bolje upravljati. Nominalno Kolubara jeste veliki donator, ali prosto, kažem, Kolubara je sva igra velikih brojeva i ako pogledate koliko donira, to je ogromna suma. Ako pogledate koliki je to deo od prihoda, verovatno je među nižim od javnog sektora u Republici Srbiji. A završili ste i parohijski dom, ako se ne varam, u Lazarevcu. To je za vaše vreme završeno. Taj odnos pomoći javnog sektora pravoslavnoj crkvi je toliko rasprostranjen da me zaista zbunjuje vaše pitanje. Ja tvrdim da sam ga sveo na možda 10% od onog što je Kolubara ranije davala Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Izdvajanja za donacije i sponzorstva u pojedinim godinama drastično su probijala planirane okvire. 2005. potrošeno je 3 puta više od planiranog. Naredne godine dvostruko više. Kolubara je u godinama, kada beleži najveće gubitke, izdvajala najviše sredstava i za zakup mehanizacije, i za sponzorstva, i za donacije. 2007. Kolubara beleži minus od oko 120 miliona evra, a za donacije izdvaja više od planiranog, čak 1,3 miliona evra. Ista je situacija i 2008. kada preduzeće beleži gubitak od 17,6 miliona evra, a za sponzorstva i donacije izdvaja 1,7 miliona evra. Osim činjenice da su mašine koje je Kolubara iznajmljivala u jednom periodu radile bez prestanka ceo mesec ili da je jedan radnik bez prestanka radio 96 sati, jedan od razloga drastičnog rasta troškova mogle bi da budu i cene po koje je Kolubara plaćala mehanizaciju privatnicima. Naime, Vladan Jovičić je smanjio cene za, kako sam kaže, 30% početkom 2009. godine, a razlog je bio to što su prethodne godine troškovi za mehanizaciju dostigli neverovatnih 53 miliona evra. Novi direktor Nebojša Ćeran smanjio je cene za još 10%. Uz smanjenje broja iznajmljenih mašina, jasno razdvajanje cene za efektivno i pasivno angažovanje mašina, ukupni troškovi su tako smanjeni u 2009. za čak 60%, da bi se trend smanjenja nastavio i u 2010. Zanimljivo mi je to, par puta ste pomenuli da ste smanjili cene zakupa. Jel to znači da su bile cene naduvane za vreme Dragana Tomića? Ne radi se o stvari da sam ja smatrao da li su one bile veće ranije, a da sad treba da budu manje. Već jednostavno, znate, vodite se ponudom i tražem. Ako vi imate veće učešće mašina, veći broj jedinica, po logici stvari, onda oni rade prosto manje i prosto je logička da sa većom ponudom imate i manju cenu. Pri čemu su te cene i dalje bile mnogo manje nego kakve su cene recimo u Beograd putu. Da se prosto neke repere uzimali sličnih firmi. Znači, hoćete da kažete da nije bila naduvana cena? Cene, ja lično nisam cene lupao na pamet. Košta ovoliko ili sat ili onoliko. Prosto je saznanja koliko košta zakup mašina, iznajmljivanje mašina, mislim, postoje za koliko rade određene firme, norma čas. Iz toga jednostavno onda izvlačite cenu. Kako je moguće da se to privatnicima i dalje isplati ako cene padaju? Znamo da inflacija ide gore, cena goriva ide gore, evro ide gore, znači sve poskupljuje, a cena pada. Kako se to isplati? Gledajte kako se isplati. Ali to ne može tako to da se gleda. Vi imate neku cenu koju ste dogovorili i tako to ste radili. Onda ste, recimo, trebala vam mašina, vi ste kupili. Uči se sa nekom kalkulacijom cena. I dogovorene su neke cene. Naravno, to su dogovorili gore, ne. Niko nije nas zvao da dogovara. Međutim, uvek neka promjena donese nešto. Da li je to...
pozitivno, negativno, za nekog je pozitivno, za nekog negativno. Vladan Jovičić, to su sve direktori koje ja znam 20-30 godina. I on je došao da bi nešto promenuo, ne vidim ni jedan razlog zašto je smanjio cena i onda je bio sistem, ono njegovo, tako ja govorim, apsolutno nestručno. Ne, ovo će biti cena da bi nešto promenuo. Dovedeni ste pred neki čin, imate mehanizaciju, imate ljude, treba da radite. I šta sad? Nećemo da radimo. Ne morate da radite. Dovešće on iz Vranja i radit će. Moguće. A jednostavno mora da radi. Novo rukovodstvo Kolubare 2009. godine prvi put raspisuje tender za angažovanje mehanizacije u 2010. i 2011. godini. Na tenderu učestvuju 4 ponuđača. Pobedila je državna firma Građevinar, koja sa sobom kao podizvođače uvodi iste privatne firme, koje su i ranije bile u poslu sa Kolubarom. Međutim, i dalje nije jasno po kojem kriterijumu su izabrani podizvođači. Pa evo reći vam, bio sam pozvan od Kolubare Građevinara da uđem u konzorcijum. Mislim, kad sam bio na sastanku, uslovi koje je predložio direktor Kolubare Građevinara, 10% provizija, 5 dinara po litru goriva, jer će oni da nas snabdevaju gorivom. I bio je uslov, ali ne baš izričit, da mašinisti budu njihovi, a ne firme koje iznajmljuju. Međutim, to je za mene bilo apsolutno neprihvatljivo. Od većih igrača iz posla sa iznajmljivanjem mehanizacije Kolubari ispao je samo Vitomir Dimitrijević, koji je sa firmom Devix na tenderu učestvovao samostalno. Tvrdi da je ceo tender bio neispravan i zbog toga se žalio nadležnim institucijama, ali konačno rešenje o žalbi još nije dobio. Ostali veliki igrači su i dalje u poslu, tako što je državno preduzeće Građevinar angažovalo 28 privatnih firmi kao podizvođače. Između ostalih, u poslu ostaje firma Daka, u vlasništvu snahe Dragana Markovića Palme, zatim firma Janko Stajčić, u kojoj preko firme Jankos, čiji je suvlasnik, udeo u vlasništvu ima Mileta Radojević, funkcioner SPS-a, a odnedavno vršilac dužnosti direktora GSP-a. 3 firme koje su takođe godinama u poslu u Kolubari i zauzimaju visoko mesto po broju angažovanih mašina, a sve 3 se vezuju za prezime Janković. To su firma Iris, čiji je vlasnik Zoran Janković, zatim firme Helena Komerc i Eksport Import Janković, pri čemu je vlasnik obe firme Dragan Janković. U poslu ostaje i firma Plan Projekt, čiji je zvanični vlasnik Dejan Živojinović, a koja je registrovana na istoj adresi kao i firma Nukleus, čiji je vlasnik Vladimir Jeftić zvani Jefta, član opštinskog veća Lazarevca i funkcioner Nove Srbije. U poslu sa Kolubarom godinama je i firma Sakupljač, čiji je vlasnik Dejan Radosavljević. Kao podizvođač Građevinara ulazi i državna firma Kolubara MB u vlasništvu države, ista firma preko koje su prethodnih godina angažovane privatne firme. Tu je i preduzetnička radnja Lazara Lakete, koji takođe godinama radi u Kolubari. Kao podizvođači ulaze i firme Svin iz Gornjeg Milanovca, čiji su vlasnici Bojan i Nenad Draškić. U poslu ostaju firme koje su po istraživanju insajdera u nekom trenutku bile u vezi sa Radosavom Savatijevićem Kenetom, članom upravnog odbora EPS-a, tela koje kontroliše rad Kolubare, a u koje ga je imenovala vlada Mirka Cvetkovića, na predlog koalicije SPS, PUPS, Jedinstvena Srbija. To su firme Aras Beton, Beoogrev, ali i firma Beokran Sistem, sa kojom Savatijević formalno nikada nije imao nikakve veze. Međutim, kako je objavljeno u prvoj emisiji, jedan od dokumenta o angažovanju firme Beokran Sistem potpisao je upravo Radosav Savatijević. Na dokumentu, koji je deo zvanične dokumentacije u Kolubara Građevinaru, rukom je ispisan datum i skraćeni naziv firme. Inače, firma pod nazivom Beokran, koja je registrovana u Agenciji za privredne registre, nikada nije iznajmljivala mehanizaciju u Kolubari, a činjenica da na zvaničnoj dokumentaciji o angažovanju mehanizacije u Kolubari stoji rukom ispisana skraćenica, koja je istovremeno i naziv treće firme, koja sa čitavim poslom nema nikakve veze, još je jedan dokaz o nestručnom vođenju zvanične dokumentacije. Od 2004. do 2010. godine Kolubara je mehanizaciju za rad na kopovima i u opštinama
iznajmljivala od više od 200 privatnih firmi. Praktično su svi viđeniji Lazarevčani imali neku mašinu, čak i kada njihove firme nisu registrovane za takvu vrstu posla. Svaki pokušaj rukovodstva da smanji broj privatnih mašina u Kolubari nailazio je na otpor. Vi imate različito mišljenje po pitanju života Kolubare u odnosu na okolinu. Znači, da, preduzetnici Lazarevca napišu pismo i ćemo blokiramo grad ukoliko ne dobijemo da radimo u Kolubari. Pa recimo, jedna politička stranka u Kolubari, u Lazarevcu isplakatira čitav grad sa mojom slikom i slikom mog zamenika pre godinu dana u smislu da ko su ljudi koji otpuštaju, u izrobu rečeno nismo otpuštali zaista. Jednostavno da ti zovu telefonom na poslu, ti prete kući. Da, naravno, anonimno sve, a tu su sve heroji koji nema niko petlju stane ispred tebe i kaže, ja, majstore, tako i tako. Par njih su dolazili i onda, znate, 5:30, tamo na vezu, na plato, ako ste dolazili u Kolubaru, pa samo ulaz u Kolubaru, poslovnu zgradu. Sad onaj plato ispred, tu na vezu svoje kamione, podignu kipe i onda vi jednostavno zovete policiju, zovete i verovatno da policija po logici stvari trebala da ima imena tih ljudi. Ja nisam bežao od njih. Je li neko uhapšen zbog toga? Je li neko saslušan zbog toga? Je li neko kažnjen zbog toga? No, strašno. A mislim i drugo. Šta još mislite? Pa da ih nije zanimalo to. Koga nije zanimalo? Pa policiju. Zbog čega? Pa imaju su preče posla. Brojni izvori insajdera tvrde da su privatne mašine angažovane u Kolubari imali policajci, tužioci, sindikalci, sveštenici, glumci, režiseri. Ali to jednostavno nije moguće proveriti jer su neki ljudi postali vešti u skrivanju, pa su prema istraživanju insajdera često svoje mašine angažovali preko tuđih firmi. Umešanost pojedinih ljudi moguće je proveriti samo preko njihovog imovnog stanja, a ovlašćenje za to imaju samo poreski organi, koji po svemu sudeći ne postavljaju pitanje kako se neko obogatio preko noći. Uprkos krivičnim prijavama, smenama vlada i rukovodstava, smanjivanju troškova, ceo sistem suštinski se ne menja. Kada se donesu nova pravila, ona se uspešno zaobilaze. Tako, državno preduzeće Kolubara i dalje predstavlja izvor bogaćenja pojedinaca.